Hoću da vam kažem da ćemo mi narednih godina stvarati, davati, odnosno kreirati ulaganja u infrastrukturu, tu mislim i na energetsku i na saobraćajnu, transportnu i telekomunikacijonu i obrazovnu infrastrukturu, kako bi onda stvorili šanse da nikne što više kompanija kao što je Bambi. Kako bismo stvorili ambijent pogodan za rast nove ekonomije. Danas niko ne može da kaže kako će izgledati srpska ekonomija i na koju stranu će biti dominantno orijentisana u narednih 10 godina. Ali danas možemo da kažemo da mi moramo da stvorimo uslove da onda mogu da niknu različite kompanije, različite privredne grane u jednom povoljnom okruženju. Da bi se to desilo, mi moramo imati infrastrukturu, mi moramo imati moderne puteve, mi ne možemo imati puteve kao iz 19. veka, ako hoćemo se takmičimo s konkurencijom u 21. veku. Mi moramo imati ubrzanu železnicu, minimum do 160 km na sat mora ići železnički transportni koridori kroz Srbiju, jer na taj način stvaramo mogućnosti da se i naša zemlja koristi kao transportni pravac, ali istovremeno podižemo verovatnoću investicije u nova radna mesta u Srbiji. Mi moramo imati moderne telekomunikacije, tu imamo veoma značajan uspeh u proteklih 10 godina, treba da budemo i svesni onoga što smo dobro uradili. I moramo uvek ulagati u obrazovanje.